Najtalentiranijim studentima svih 13 fakulteta Univerziteta u Tuzli i učenicima generacije 10 srednjih škola sa područja kantona bit će dodijeljeni nagradni kursevi Centra za poslovnu edukaciju Tuzla. Rezultat je ugovora koji je na inicijativu Ministarstva razvoja i poduzetništva danas potpisan sa kompanijom Multicom. Cilj je kroz razvoj poduzetničkog duha kod učenika i studenata dati direktan doprinos unapređenju poduzetničkog ambijenta u Tuzlanskom kantonu. To bi trebala biti jedna zvijezda vodilja svih nas koji radimo obrazovanje, obzirom da je to cijelo životno učenje i ovaj projekat koji radimo čak i sa zakonom o obrazovanju odraslih. Dakle, to je jedno permanentno obrazovanje i dokvalifikacija, prekvalifikacija, nešto što trebamo u narednom periodu forsirati i nešto za što imamo podršku evo, i struktura Europske unije. Riječ je o dugoročnom ugovoru kojim će Centar za poslovnu edukaciju svake godine nagraditi 23 najbolja učenika i studenta srednjih škola i fakulteta Univerziteta u Tuzli. Ukupna vrijednost kurseva je 12.650 konvertibilnih maraka. Izabrala sam njemački jezik i želim svima da se zahvalim koji su omogućili nama mladima da pohađamo besplatan kurs, zato što strani jezik nama dosta pomaže pri zaposlenju, a i da se gradimo karijeru. Pored onog znanja koje dobiju u školi, kod nas dobiju jako praktično znanje koje im omogućavaju da odmah počnu raditi nakon završetka kursa. Potpisivanje ovog sporazuma ispunjavanje je ciljeva koje je pred sebe postavilo Ministarstvo poduzetništva i obrta, kao što je ostvarenje cjeloživotnog učenja, odnosno približavanje obrazovnog sistema potrebama privrede, a iskorak je učinjen i u tješnjoj saradnji sa privrednicima, odnosno ispunjavanje potreba na tržištu rada, kada je u pitanju radna snaga i kompetencija učenika i studenata. I naš treći cilj je možda i najbitniji, a to je da u toku obrazovnog sistema na području Tuzlanskog kantona, bilo formalnog, bilo neformalnog, u suštini obrazujemo poduzetnike, prije svega, a tek onda radnike, nadajući se da ćemo na ovaj način podstaći poduzetnički duh kod naših učenika i studenata. Upisna politika u srednje škole i na fakultete Univerziteta u Tuzli bit će jedna od tema kojima će se uskoro baviti vlada Tuzlanskog kantona, a očekuje i uključenje same skupštine. Možda jedan od gorućih problema na našem kantonu, obzirom da zaista trebamo i kada je u pitanju srednje obrazovanje, naročito visoko obrazovanje, uraditi jednu analizu, iskenirati kompletno stanje i u narednom periodu ponuditi jednu kvalitetniju upisnu politiku koja će, nadam se, rezultirati time da ćemo u narednom periodu imati sve one deficitarne kadrove koje u ovom trenutku fale. To znači da bi uskoro trebao biti smanjen broj mjesta u školama i na fakultetima za koje ima dovoljno školovanih kadrova.